za ove složenije objekte kao što evo trenutno radimo za hitnu pomoć u autobusku stanicu, naravno treba malo više vremena. Očekujemo negdje do kraja oktobra, eventualno početak novembra, završetak ta dva projekta. Možda hitna pomoć bude i brže i ranije. Čim to završimo, jučer smo na kolegijumu također razgovarali, mi pristupamo jednom novom, izradi jednog novog također bitnog i ozbiljnog projekta, to je rekonstrukcija porodilišta. Očekujemo konačno rješenje ovih projekata za LID, gdje se finansira preko Ministarstva građevinarstva. Konkurisano je sa 5 projekata plus ovaj glavna ulica koji je s naše strane konačno završen i predat je Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj koja treba da aplicira ka ministarstvu. Prva dva projekta to su dvorište u Predraga Boškovića iz ove U-banke i ulica Ruđera Boškovića kod hidroelektrane. Oni su već, da kažem, razmatrani od strane ministarstva. Mi smo dobili neke povratne informacije gdje šta treba eventualno da korigujemo u samim projektima. To smo uradili. Prošle su takvi izmenjeni projekti otpremljeni i zaista očekujemo bar za ta dva projekta u najskorije vrijeme odobrenje finansiranja, sprovođenje nabavke, ali pitanje je da li će to stići do kraja ove godine ili će, ali dobro je da se ugovori da se tamo početkom naredne sezone ima nešto što je spremno za izvođenje radova na samom startu sezone.